Zbog nepoštivanja poslovnika o radu danas je prekinuta 5. i otvorena 6. vanredna sjednica Skupštine Unsko-Sanskog kantona, na kojoj je većinom glasova smijenjen predsjedavajući Skupštine Unsko-Sanskog kantona Admir Hadžipašić i njegov zamjenik iz reda hrvatskog naroda Ivan Prša. Nova parlamentarna većina koju čine poslanici SDA, DNZ-a i dva nezavisna kandidata koji su članovi Demokratske fronte za novog predsjedavajućeg Skupštine Unsko-Sanskog kantona izabrali su Farku Hodžića, a za njegovog zamjenika iz reda hrvatskog naroda Dejana Durića. Mi smo u najmanju ruku očekivali da će premijer kantona podnijeti ostavku jer je to i rekao za ovom govornicom, a o legitimnosti današnjih odluka, dakle vi ste upoznati različita tumačenja iz različitih krugova. Cijenim da na neki način danas bio pokušaj kršenja Ustava i Poslovnika o radu Skupštine. Evo mi smo da kažem na jedan demokratski čin ipak vratili se u okvire Poslovnika o radu Skupštine kantona. Nije se desilo prisilno, sazvana je vanredna sjednica Skupštine u skladu sa Poslovnikom o radu Skupštine, dakle sve je urađeno u skladu sa onim normama koje smo mi ovdje usvajali. Ovo danas što se događa, to su unutar skupštinska pitanja. Ja kao šef izvršne vlasti nemam namjeru niti imam ingerencije da se petljamo odluke Skupštine. Drugo je što ja mislim o ovome svemu, međutim, onako je kako je, klubovi poslanika su radili što su radili, postoje institucije u ovoj zemlji, ako ko odluči da se treba na nešto žaliti, nek se žali. Ja kao šef izvršne vlasti stojim na raspolaganju Skupštine ovog kantona, njih 30 su moj kolektivni šef i mi ćemo nastaviti raditi dok oni kažu da to više nije tako. Bivši predsjedavajući Skupštine Unsko-Sanskog kantona Admir Hadžipašić smatra da je njegova smjena nezakonita. Ja mislim da je ovo nesvojstveno za demokratske sisteme u kojem se na jedan prisilan način mene onemogućilo da dalje nastavim voditi sjednicu, iako svi su građani mogli vidjeti da odluka o mom razrješenju nije dobila potrebnu većinu, što je meni dalo legitimitet da nastavim dalje sa vođenjem sjednice. Evo, očito da je ovdje izvršen jedan klasični državni udar gdje je preuzeta Skupština, oteta, znači bukvalno oteta vođenje ove sjednice Skupštine u strane ljudi koji nisu imali nikakvo ovlaštenje da nastave dalje vođenje sjednice. Najavljivano izjašnjavanje o povjerenju vladi Unsko-Sanskog kantona je odgođeno, jer se, kako je istaknuto, želi ispoštovati zakonska procedura da se vlada izjasni o zahtjevu za izglasavanje nepovjerenja. U međuvremenu, Klub Srba zatražio je zaštitu vitalnog nacionalnog interesa, pa će se o pravnoj valjanosti danas donesenih odluka očitovati Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Vitalni nacionalni interes Srba je ugrožen po svim ovim stavkama i Ustava, jer ovo je klasičan pučizam. Vladi Unsko-Sanskog kantona i premijeru Hamdi Lipovači dat je rok od 7 dana da se očituju o inicijativi poslanika Skupštine Unsko-Sanskog kantona za izglasavanje nepovjerenja kantonalnoj vladi. Za 25. novembar ove godine zakazana je sjednica kolegije na kojoj će se odrediti termin održavanja naredne sjednice Skupštine Unsko-Sanskog kantona.